Nakon utakmice u Šapcu, rukometaši Sloge su proteklog vikenda gostovali Moravi iz Velike Plane. Utakmica puna preokreta, borbenosti i, kako bi to rukometni stručnjaci rekli, čvrste igre, završena je u korist rukometaša Sloge. Moram da napomenem da posle jedne naše možda i najlošije igre protiv Metaloplastike u Šapcu uspeli smo da se vratimo, pokažemo karakter kao ekipa i da slavimo u ni malo prijatnoj atmosferi rukometnoj u Plani. Tu je bilo svega više nego rukometa, što se tiče pre svega igre domaćina koja ne karakteriše rukometnu igru, uopšte nesportskih faulova i mnogo pritisaka i od strane publike. Uspeli smo da pobedimo, pa da malo kažem i srećno u tom zadnjem napadu. Naš golman je uspeo da odbrani sedmjerac do možda i vjerojatno najboljem igraču Plane i tako smo uzeli nama veoma bitne bodove. Kaltak, ti nisi bio ovde, ali Morava je nama veliki dužnik još iz mini lige kada je bilo takmičenje. Da li možemo da kažemo da je sa ovom pobedom i eventualno prolećnim delom završeno sa Moravom kada su dugovi u pitanju? Pa čuo sam za to rivalstvo i koje se vrlo osjetilo i na terenu, a i kroz neke njihove pritiske, izjave kroz medije, što svakako ne priliči jednoj sportskoj ekipi. Drago mi je što smo mi, kažem, ponovo pokazali karakter i odigrali veoma čvrstu utakmicu i uspjeli da se dignemo iz poraza i otvorimo nama put ka play-offu ovom pobedom. Ovog vikenda Požežani dočekuju rukometni klub Železničar 1949 iz Niša. Pa dolazi nam ekipa Niša koja je veoma nezgodan protivnik. Trenutno su na posljednjem mjestu sa 1 bodom, ali to nije realna njihova situacija. Sigurno je ekipa koja zaslužuje mnogo više. U mnogim utakmicama su izgubili u posljednjim trenucima. Ova utakmica je za nas veoma bitna, sa njom idemo ka našem vrednom cilju, a to je play-off. Ovom prilikom bi pozvao sve verne navijače da dođu da nas podrže i publiku koja je nama veoma bitna pobjeda i nadam se da ćemo ostvariti. 3 kola koje se sada igraju su praktično nastavak prvenstva zbog odigravanja play-offa na proleće. Inače, rukometaši Sloge već danas igraju sa Zlatarom u Novoj Varoši u okviru Kupa Zapadne Srbije. Promijenjen je sistem takmičenja, tek prošle godine je prebačen na taj sistem takmičenja u kome pre nove godine i pre te pauze imamo ta 3 kola. Mi u ta 3 kola imamo jedan cilj koji je poprilično realan, da ostvarimo sve pobjede do kraja prvenstva i mi se borimo i na 2 fronta, ako se to tako može nazvati. Igramo i kup takmičenje u kome ambicije kluba su isto kao i u prvenstvu. Kako mi to često kažemo, u svakom takmičenju treba da imamo najviše ciljeve, tako će biti i u kupu gdje igramo sa ekipom Zlatara iz Nove Varoši i ta pobjeda nas vodi ka finalnom turniru ovog dela Srbija. Samim tim kasnije otvaramo put ka nastavku takmičenja u Kupu Srbije generalno. Kakva je atmosfera u ekipi? Jesu svi zdravi? Problema sa povredama nema, svi su zdravi i svi željno iščekuju utakmicu protiv Niša. Još jedan veliki motiv zato što igramo pred svojim navijačima, želimo da pokažemo još jednom da zaslužujemo mjesto na kom se nalazimo na tabeli i da zaslužujemo to mjesto koje vodi u play-off. Osim dobrog ukupnog rezultata, rukometni klub Sloga ima razloga da bude ponosna i zbog pojedinačnog uspeha, jer i statistika pokazuje da je u ostvarenju penala u Superligi Srbije Dušan Mirić na prvom mjestu tabele sa učinkom 100%. Pa za mene je realno jedan veliki motiv. Velika mi je čast što sam prvi penaldžija u našoj Superligi i potrudit ću se da bude tako do kraja. Najbolje najboljima. Tako će biti i u subotu u meču sa Železničarom, kada će sa tribina Hale sportova odikivati podrška plavima, jer zajedno sa njima hrlimo istorijskom uspehu požeškog sporta i rukometa.